Kod nas je održano takmičenje iz hemije prošle subote, a ove subote će biti i takmičenje iz književne olimpijade. Možemo se pohvalimo lepim rezultatima na takmičenju iz fizike. Naš učenik Stefanović Janko je osvojio prvo mesto i 100 poena. Takođe Najdanović Veljko pohvalu i plasman za okružno, nastavnik Goran Ignjatović. Takmičenje iz matematike je takođe bilo uspešno. Učenici trećeg razreda Golubović Ranko, Ćirić Kristina, Đukić Vuk, Đorđević Lana, Mišić Ognjen, Jotić Đorđe su osvojili dve prve nagrade, jednu drugu, jednu treću i dve pohvale. Učiteljice su Minić Snežana i Kostić Danijela. Takođe, prvu nagradu i 100 poena osvojio je Ćirić Mladen, učenik četvrtog razreda, a prve nagrade takođe Đokić Sara, Manić Nikola, Todorović Neda, Aleksić Natalija. Vidite, pet prvih nagrada imamo u četvrtom razredu, učiteljica Maja Sokolović. Takođe imamo drugu nagradu, Veličković Kristina, Stefanović Janko treću nagradu, Božilović Anđela, Janačković Jovana treće nagrade, Najdanović Anica pohvalu i Penčić Minja pohvalu, učiteljica Todorović Svetlana, u stvari nastavnica. Marinković Slavica, nastavnica, takođe ima učenike koji su dobili nagrade, Stefanović Janko prvo mesto i maksimalnih 80 poena, treću nagradu Mitić Luka, Manić Uroš, a Manić Marija i Najdanović Veljko su dobili pohvale. Na takmičenju iz engleskog jezika Vlatković Luna je osvojila treće mesto, nastavnica Jelena Pepčić. Jedno od takmičenja u okviru matematike jeste i dopisna olimpijada, gde smo takođe imali uspeha. Stefanović Janko je dobio pohvalu i Penčić Minja takođe pohvalu na finalu dopisne olimpijade, dok je Najdanović Anica učestvovala na finalu dopisne olimpijade. Šah. Naši učenici su izuzetno zainteresovani za šah, tako da Veljko Najdanović, učenik 8.2, ima direktan plasman na okružno takmičenje, jer je prošle godine bio učesnik na republičkom takmičenju.